Što se tiče samog derbija, obavili smo nekoliko sastanaka sa rukovodiocima fudbalskog kluba Željezničar, sa predstavnicima Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, kao i sa zaštitarskim agencijama, odnosno predstavnicima navijača kako fudbalskog kluba Željezničar, tako i fudbalskog kluba Sarajevo. Napravljen je neki okvirni plan u slučaju da će navijač fudbalskog kluba Sarajevo, ako odluče da dođu na Grbavicu, a vrlo izvjesno da će doći, tako da smo u nekoj obavezi ispoštovati odluku Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine o zabrani organizovanog dolaska gostujućih navijača, tako da i ovaj put naši navijači, ukoliko dođu, neće moći ući na stadion, kako smo obaviješteni, sa obilježjima, jasno označeni kao navijač fudbalskog kluba Sarajevo, ali moći će prisustvovati utakmici bez tih obilježja. Prije nekih mjesec dana smo igrali derbi kako na Grbavici, tako i na Olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase. Organizacijono je manje ili više sve prošlo kako treba. Nadam se da će tako biti ovaj put. Radujemo se ovoj utakmici. Učinit ćemo sve kao rukovodioci dva kluba da organizacijono i bezbjednostno sve protekne kako treba, obzirom da će ova utakmica sigurno biti svojevrstan test za organizatore i za klubove. I ona će sigurno usloviti dalje ponašanje Nogometnog fudbalskog saveza BiH kada je u pitanju uopšte odluka o dolasku, odnosno ne dolasku gostujućih navijača u okviru Premier lige Bosne i Hercegovine u okviru Kupa. Prvo, drago mi je da vas pozdravim sve u ovako impozantnom objektu našeg sponzora Bosna Sunce osiguranje. Da im se zahvalim još jednom na ovoj preskonferenciji, na organizaciji. Što se tiče fudbalskog kluba Željezničar, mi smo neke predradnje za ovu utakmicu radili, znači jedan dio istočnih tribina pustit ćemo u funkciju u dogovoru sa policijskom upravom Novo Sarajevo i sa zaštitarskom agencijom Gama, Nova Gama. Ja se nadam da će ovo sve proteći kao što je prethodna utakmica bila između ova dva kluba. Što se tiče rezultata, to ćemo vidjeti u nedjelju, ko će pobijediti, da li će biti pobjednika. Nadam se da neće biti taj rezultat što ste malo prije spominjali nerješeni. Nadam se da će sve proteći kako treba. U prodaju smo pustit ćemo 10.000 karata. Kažem, zvanično je na snazi zabrana iz Fudbalskog saveza za gostujuće navijače. Koliko toliko da bi spriječili neke nemile scene, da ne bi došlo do tih nemilih scena, u saradnji sa policijskom upravom Novo Sarajevo smo odlučili i dogovorili da pustimo dio istočne tribine u prodaju. Ja moram naglasiti ovom prilikom da javnost zna da će ulica ta do istočne tribine Zvornička biti zatvorena inače za sav promet, tako da to treba imati u vidu. Na snazi je ova zabrana i što kaže kolega Dino, vjerovatno će ova utakmica biti test za sljedeće prvenstvo, da li će gostujući navijači dolaziti ili neće. Ovom prilikom želim da kažem da bi svima nama bilo od koristi da ne dođe do nekakvih nemilih scena, da gostujući navijači u sljedećem prvenstvu mogu prisustvovati najnormalnije tim utakmicama. Tako da nismo u mogućnosti da ova preskonferencija ide uživo za ljubitelje fudbalskog kluba Željezničar koji žive u inostranstvu, ali bit će prenos za sve ljubitelje fudbalskog kluba Željezničar u nedjelju. Što se tiče znači derbija, znači očekujem iskreno jednu kvalitetnu utakmicu, s obzirom da je to najjača utakmica u ovoj državi. Korektno, maksimalno, i što se tiče igrača na terenu i što se tiče navijača na tribinama. Što se tiče ekipe Sarajeva, ona maksimalno ulazi rasterećena u ovu utakmicu, s obzirom da smo uvezali
4, kako se zove, pobjede, dolazimo na Grbavicu, znači da se nadigravamo, znači maksimalno protiv ekipe naših kolega, znači fudbalskog kluba Ženića. 90% ekipe je spremno, znači za ovu utakmicu koja je u nedelju. Mi imamo mali problema što se tiče Mate Jajela, koji ima temperaturu, ali eto, nadam se iskreno da će biti spreman za ovu utakmicu. Imamo problema što se tiče Todorovića, koji ima problem sa trbušnim zidom. Ostali igrači su spremni i raspoloženi za ovu utakmicu. Ja ću isto tako iskoristiti priliku da vas pozdravim sve. Pošto je ovo izuzetan ambijent, kao što su prethodnici rekli, i ja smatram da će ovaj ambijent se prenijeti i na Grbavicu, gdje će ovaj u velikom broju doći navijači i gdje će gledati, pretpostavljam, jednu dobru i otvorenu utakmicu. Mislim da i komšije i mi možemo obradovati naše navijače sa jednom izuzetnom dobrom igrom i vidjet ćemo na terenu šta će se dalje desiti. Što se tiče utakmice sa Veležom, to je već iza nas, sigurno da još uvijek to boli. Žao mi je, prije svega moram priznati, što u ovu utakmicu sa komšijama, sa najjačom utakmicom u prvenstvu, sa izuzetnim protivnikom, nećemo igrati za titulu, međutim u fudbalu se to dešava, to se je desilo sada, ali mi imamo i obavezu pred našim navijačima i pred svim pristalicama fudbalskog kluba Željezničar da odigramo jednu utakmicu u jednom dobrom ritmu, jednu kvalitetnu utakmicu sa puno htijenja i da ova utakmica bude prestiž i urnek za buduće utakmice gdje će se pokazati da su ipak s dužnim poštovanjem prema svim klubovima ovo dva najjača kluba koja će pokazati da im je mjesto ovdje gdje jesu. Što se tiče izostanaka, kod nas je Bajić jedini koji neće sigurno biti u kombinaciji. Imamo dva igrača koja su nam upitna, to su Kerla i Hodžić mali. To ćemo vidjeti da li će oni nastupiti u ovoj utakmici. Mislim da hoće, a ovo ostalo je sve spremno. Pa ne pamati koji ne derbi, ali znam da nisam ja ne izgubio do sad. Tako se nadam da će nastati ta tradicija. Mogu reći da ulazimo u utakmicu sa jednim pozitivnim skorom od 4 povezane pobjede. Sigurno ćemo doći rasterećeni na Grbavicu da se ne odigravamo sa Željezničarom i da ćemo slušati jednu dobru partiju i ovom prilikom pozvao sve naše navijače da nas podrži. Ako znam da smo malo povećani cijene karata, da se neće podržati u velikom broju, dat nam još veću podršku da što bolje odigravamo u nedelju i vidjet ćemo što će biti. Pa nama inače ove utakmice sa Sarajevom uvijek dođu poslije poraza i to nam je ona prilika neka da se vadimo. Tako je bilo i prošli put kad smo izgubili od Širokog pa igrali revanš protiv Sarajeva. Nažalost tad nismo uspjeli jer Sarajevo nas je izbacilo u kup. Mislim da će sad moglo malo to i okrenuti i da ćemo, ko Bog nam, mi slaviti u nedjelju na derbiju, jer ta nama pobjeda više znači trenutno nego Sarajevo, ako smijem tako reći, mada je to ipak derbi, ne može tako reći, ali što se tiče nas, imali smo tu utakmicu u Mostaru koju smo izgubili, sigurno da još uvijek i nismo izbacili iz glave koliko god da se trudili i da još uvijek nam je negdje u podsvijesti, ali trudit ćemo se da je izbacimo i da se što prije okrenemo derbiju koju nas čeka za 5 dana i nadam se da ćemo pred svojim navijačima slaviti tu pobjedu i tako na najbolji način zahvaliti im se za što su nam bili čitavu sezonu 12. igrača. Ovom prilikom bih pozvao i navijače i dijaspore da nas gledaju putem online tribine. Toliko. Pa nije ništa tu dosta promijenilo. Ovo je sigurno derbi, tu nije nepoznanica, ne možemo i nešto posebno znati koji je od nas. Tako da vidjet ćemo, tu uvijek može odlučiti na mali detalj. Sarajevo ima dobro novi trener, ali on dobro se poznaje. Nadam se da ćemo staviti u pobjedu, da to njemu... Ne da je trener, nego igrač. Kod nas se nije ništa promijenilo.
Nas trener isti. Pa ništa, kao što ja mi rekao, to jedni od drugima znamo sve, tako da ne možemo nikog iznenaditi, ni nas, ni njih, tako da može odlučiti jedan detalj, što je nam neči slab dan i mislim da će tako i biti. Pa, bez obzira koji je bil na tabeli i kakvog to, da li to se igralo za titulu ili to se igralo za 12. ili 13. mjesto, uvijek je taj pozitivni adrenalin, ta draž za te pobjedu u derbiju. Tako da sigurno da ima grča pred tu utakmicu, bez obzira zašto ona bila. Bila to za prolaz u polufinale kupa i bilo ili za 12. ili 13. mjesto ili za drugo, treće, četvrto, apsolutno je nebitno. Svi znamo što znači ovaj derbi za grad, sigurno da nije lako ako izgubimo u ovoj utakmici. Mogu reći da nije nama sad imperativ neki da bude previše golova, bitno je da doće se do pobjede, pa makar koliko ona bila. Znamo što se desi poslije utakmice. To je zanimljiva informacija, to za hiljaditi gol. Više nije tako to loše bilo tamo. Znači, ne znam, možemo obećati sad u svoje ime i u ime svih sa igrača, da obećat ću da ćemo svi dati svoj maksimum sad. Apsolutno je nebitno ko će dati taj gol ili ko će odlučiti utakmicu, bitno je samo da želje ostvari pobjedu i to što se tiče mene, da sam ušao neki niz, pa dobro. Poslije neke male povrede koje sam imao i ja mi reći neke krize, malo drago mi što sam se vratio s tim golovima, eto, nadam se i u nedjelju da ću nastaviti taj nizam.